Dobro veče, poštovani gledalci. Počinje još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Pravo jesenje veče u Pirotu, iako smo slučajno poslednjih dana na osnovu dnevnih temperatura pomislili da leto još traje. Danas osetno hladnije vreme podsjetilo nas je na kalendar i na to da je jesen uveliko stigla. U narednih pola sata, između ostalog, govorimo o građevinskoj sezoni u Pirotu. Saznaćete kako teku pripreme za početak vakcinacije protiv sezonskog gripa i imali povećanje u broju doza koje su ove godine namenjene domovima zdravlja u Pirotskom okrugu. Osim toga, govorimo i o temama iz oblasti kulture. Sinoć je u Pirotu prikazan film o životu najuspešnije niške pozorišne glumice svih vremena Olge Ilić. Vidjet ćete i najavu sportskih dešavanja. Ovog vikenda počinje i prvenstvo druge lige Srbije za košarkaše. Pirotski košarkaši gostuju u subotu u Nišu. O svemu tome do 19 sati, a ovo su vesti dana. Prvi teren sa veštačkom travom Pirot dobija naredne godine. Asfaltiranje puta u selu Gradašnica. Komunalac uređuje zapadni kej. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Pirot će tokom naredne godine dobiti prvi teren sa veštačkom travom, izjavio je za našu televiziju gradonačelnik Vladan Vasić. Prema njegovim rečima, novi teren biće izgrađen sredstvima iz projekata prekogranične saradnje. Na rezervnoj listi projekata prekogranične saradnje bio je projekat izgradnja terena sa veštačkom travom. Dobio sam juče informaciju da je prošao projekat. Treba da se malo pregovara sa telom prekogranične saradnje, ali mislim da ćemo to potpisati i mi ćemo konačno imati u narednoj godini teren sa veštačkom travom. To je teren iza jedinstva, dakle ona livada prema toplani i prema drugom ringu, to će biti u narednim godinama možda najviše korišćen teren. Radi se veštačka trava, radi se podloga, radi se oprema, mi ćemo dodati u budžetu izgradnju ograde i reflektora i stvorili smo uslove za razvoj fudbala. Ono što je izazov da decu što je moguće više animiramo da se bave sportom. Intervju sa gradonačelnikom Vasićem pogledajte sutra o 21 sat na našem programu u novom izdanju emisije Oni kažu. Nastavlja se građevinska sezona u Pirotu. Radi se u samom gradu, ali i u selima. Asfaltiran je i deo puta u selu Gradašnica. U selu Gradašnica u toku je prva faza radova na asfaltiranju kružnog puta. Prema rečima gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, ovo je nastavak saradnje sa mesnom zajednicom sa kojom je gradska uprava u prethodnom periodu realizovala nekoliko projekata. Da podsjetim samo kratko da smo ovde uveli kanalizacionu mrežu u proteklim godinama, da smo asfaltirali pristupni put ka selu, da smo pomogli renoviranju crkve, škole, igrališta i da je ovo jedna nova faza saradnje sa mesnom zajednicom. Zahvaljujem se i mesnoj zajednici. Obećavam također ljudima koji ovde žive da ćemo nastaviti radove već sledeće godine. Ono što fali, dakle, dalje asfaltiranje i čak asfaltiranje ka naselju Šađane Vodenice. Dakle, svake godine u svim delovima grada razvija se infrastruktura i cilj nam je da ljudi dobro i kvalitetno žive. Direktor javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov kaže da će do kraja građevinske sezone biti završeni i radovi na čišćenju i produbljivanju odvodnih kanala kao i izgradnja novih kako bi se sačuvao tek postavljeni asfalt. Za ovu godinu izdvojeno je 10,5 miliona dinara, dakle za prvu fazu izvođač je firma Drumovi AD, radi se dužina ulice oko 500 metara, nedaleko 3,5 hiljade kvadrata će biti pod asfaltom danas. Pred ovo asfaltiranje rađeni su naravno pripremni radovi, svi zemljeni radovi, dorada tampona, postavljanje ivičnika, podizanje šahti. Bilo je doduše spremno još pred dve nedelje praktično za asfaltiranje, međutim trebalo se izmestiti tri elektrostuba u realizaciji
gradske uprave i elektrodistribucije. To je završeno prethodnih dana i stvorili su uslovi da eto danas uradimo asfaltiranje. Ovim radovima posebno su zadovoljni meštani Gradašnice. Za Gradašnicu ovo veliki dan, dan koji smo dugo očekivali, znači dan dela ovog dela Gradašnice smo očekivali asfaltiranje već više godina. Ovom prilikom bi se zahvalio svim meštanima Gradašnice na razumevanju i na podršci koji su dali u prethodnom periodu. Također bi se zahvalio i ljudima koji su shvatili i razumeli potrebe Gradašnice za asfaltiranjem ovog dela. Druga faza radova u ovom selu planirana je za narednu godinu. Pored ovog posla, tokom ove sezone radilo se i u naseljima Novi Zavoj, Radindo na šestom koloseku, čime se infrastrukturno zaokružuje još jedna prostorna celina Pirota. Ovih dana uređuje se i zapadni kej u blizini energetske efikasne zgrade i marketa Lidl. Ove radove izvodi javno preduzeće Komunalac. Tokom obilaska radova na uređenju zapadnog keja, direktor javnog preduzeća Komunalac Boban Tolić istakao je da će ove godine biti uređeno oko 250 metara ovog poteza od mosta Gazela ka industrijskoj četvrti grada. Vrednost celokupnog projekta je više od 30 miliona dinara. Negde u dužini do, ja mislim, 600 ili 800 metara s jedne i s druge strane, dakle 1500-600 metara treba da se sredi ovaj kej. Podelili smo ga nekako u etapama. Mi ćemo raditi, mi već radimo, dakle, na ovom prvom potezu, radimo prvih 250 metara od Gazele do naniže, do verovatno prvih onih zgrada, dakle, dužno 250 metara. Radili smo na pripremanju ovog bedema koji je bio mnogo uži, manji, dakle, dosta je tu bilo navoza zemlje, humusa, sada trenutno radimo na sređivanju ove podloge i na polaganju kablova za električnu energiju. Tokom naredne nedelje ja se nadam da ćemo krenuti sa postavljanjem kocke. Sadi se dvostruki drvored, to će biti tako krajem negde oktobra, početkom novembra, kad nam vreme dozvoli. Idu normalno klupe, kantice za smeće, dakle, otprilike kao što je onaj već gornji sređeni deo, tako bi ovo trebalo da izgleda. Reč je o jednoj većoj investiciji, ističe Tolić. Prva faza radova trebalo bi da bude završena ove građevinske sezone do kraja oktobra. Mi smo se eto prihvatili tog prvog posla, prvog dela ovog projekta. Dalje će to do godine biti opet naša obaveza ili će raditi neko drugi, vidjet ćemo. Ali mi ovo radimo onako skromno za nekih milion i po dinara. U principu će to biti samo vrednost nabavke materijala, naš rad, naša mehanizacija, radnici. Zato neće biti plaćeni, to im je u okviru naših onih delatnosti koje već opština jednim delom plaća. Do kraja godine radnike Komunalca očekuje sadnja više od 300 stabala i 700 sadnica niskog rastinja u ulicama 7. juli Vuka Pantelića, Branka Radičevića, Vojvode Mišića, Lava Tolstoja i u parku u Bogojavljanskoj ulici. Stalno govore lekari o važnosti prevencije, a ona je jako bitna i kada govorimo o sezoni gripa. Koliko će za Pirotski okrug ove godine biti opredeljeno doza vakcine protiv sezonskog gripa, ima li povećanja? O tome je koleginica Biljana Marinkov danas razgovarala sa epidemiologom Zavoda za javno zdravlje Pirot, doktorkom Radmilom Zec. Kada govorimo o vakcinaciji protiv gripa, naš redovni sagovornik u ovom terminu je uvek doktorka Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje. I sada ćemo čuti od nje kada će biti distribuirane vakcine i kada će početi vakcinacija. Doktorka, recite nam kada očekujete vakcine i kada je period kada počinje vakcinacija protiv gripa? Pa upravo Republički institut za javno zdravlje, Batut, je dostavio dopis u kome stoji da će sredinom oktobra biti distribuirana vakcina do Zavoda za javno zdravlje, a potom do domova zdravlja, kada će se i krenuti sa vakcinacijom. Ono što je značajno, da smo mi u ovoj godini povećali broj planiranih doza u odnosu na 2018. za 20%, tako da će oko 3.500 doza stići za okrug, planirano je tako, a od tog broja 400 je za Babušnicu, 500 za Belu Palanku, 580 za
Dimitrovgrad i 2010 doza valjda za Pirot, za dom zdravlja Pirot. I krajem oktobra obično počinje vakcinacija. Kome se preporučuje, a ko je u obavezi da se vakciniše, pošto postoji ta novina sada da se zdravstveni radnici vakcinišu? Pa od ove godine obaveza zdravstvenih radnika da se vakcinišu iz razloga što su oni u kontaktu sa bolesnicima i onda i oni dobiju grip od bolesnika i oni prenose grip bolesnicima. Ono što je prioritet, znači u ovoj prvoj godini od kad je obavezna vakcinacija protiv gripa, je da se vakcinišu zdravstveni radnici i zapošljeni u zdravstvenim ustanovama koji su u bliskom kontaktu, odnosno neguju bolesnike, teške bolesnike u hospitalnim uslovima koji mogu dobiti grip i komplikacije od gripa. Zatim zdravstveni radnici koji sami imaju hronična oboljenja i zdravstveni radnici koji su stariji od 65, ukoliko ih ima, i zdravstveni radnici koji rade sa trudnicama. S druge strane, preporuka je za koga da se vakcinišu što se tiče pacijenata? Pa to je već poznato ko bi trebao da se vakciniše i to su naši pacijenti koji su odani vakcinaciji protiv gripa i svake godine dolaze da se vakcinišu. Hronični bolesnici, oni koji imaju metaboličke, šećernu bolest, bolesti pluća, srčani bolesnici, stariji od 65, sad već i javne službe i zapošljeni u javnim ustanovama, već ranije bila preporuka i u pandemiji što veći broj i ostalih javnih službi. Tako da svi prosto koji žele da prime, treba da se jave kada bude vakcina stigla u domove zdravlja. I ove godine je vakcina četvorovalentna, što je dobro. Sadrži dva soja virusa gripa tip A i dva soja virusa tip B, koji su u ovoj sezoni cirkulišući u sezoni, koji će biti u ovoj sezoni. Koliko je važno da ta vakcinacija bude na vreme, zato se i preporučuje da bude krajem oktobra, koji je to vremenski period kada, da kažemo, i posle dođe onaj virus gripa koji se širi? Pa upravo se i zato zove i sezonski grip, s obzirom da se na našem podneblju, na području Republike Srbije, obično javlja krajem decembra, početkom januara, može februara, marta. Znači svake godine se grip različito javi, ali za mene kao iskusnog epidemiologa koji prati više od 20 godina ta kretanja sezonskog gripa, odnosno epidemijske pojave, može da bude i do kraja decembra vakcinacija. I recite nam samo da podsjetimo što se tiče prethodne godine, kakav je bio obuhvat što se tiče vakcine? Pa 2018. smo utrošili skoro sve doze, možda je ostalo par doza, a očekujemo ove godine da će biti i veće interesovanje s obzirom na kvalitet vakcine, da će biti četvorovalentna i da ćemo imati obuhvat, da kažem, obaveznu vakcinaciju zdravstvenih radnika i mislim da će svake godine sve veći i nama je cilj da se što više ljudi vakciniše protiv gripa, da ne navodim primere nekih bogatih zemalja u severnoj ili zapadnoj Evropi gde se vakciniše 90% radnika zdravstvenih. Doktorka, hvala vam svim ovim informacijama. Prijatno. Evo Ana, čuli smo, kao što je doktorka Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje, i rekla, sredinom oktobra očekuje se vakcina protiv gripa. Svi oni koji se redovno vakcinišu već znaju da ona počinje krajem oktobra, znaju gde da se jave, a svest, kao što vidimo, je svake godine sve viša, jer svake godine se i javlja sve veći broj ljudi koji se vakcinišu protiv sezonskog gripa. Čuli ste, dakle, 3.500 doza vakcine protiv sezonskog gripa stiže za 10-15 dana u Zavod za javno zdravlje Pirot, a potom će biti raspoređene i poslate u sve domove zdravlja u lokalnim samoupravama u okrugu, rekla je epidemiolog Zavoda za javno zdravlje i okružni koordinator za nadzor nad gripom, doktorka Radmila Zec.
a pedijatri iz celog regiona u naredna tri dana na Niškom medicinskom fakultetu razmenjivaće iskustva i slušati predavanja o najnovijim dostignućima u lečenju, sve u cilju boljeg zdravlja najmlađe populacije. Na 49. danima pedijatrije, kroz 9 sesija, biće obuhvaćena, kažu organizatori, celokupna dečija medicina, od preventive do lečenja. Lekari koji brinu o zdravlju najmlađih okupili su se na medicinskom fakultetu kako bi na 49. danima pedijatrije raspravljali i doneli zaključke o tome kako na najbolji način brinuti o zdravlju dece. Kroz 9 sesija najstariji i najiskusniji pedijatri govorit će o celokupnoj dečijoj medicini. Od psihičkog i mentalnog zdravlja preko rasta i razvoja pa do vrlo specifičnih tema kakve su bolesti sa kašljem ili febrilne konvulzije, urgentna stanja u neonatologiji, sportska medicina, što je danas veoma interesantno. Dakle, puno različitih tema, vrlo praktičnih, i zbog toga je ovaj kongres i popularan, zato što ovde zaista može nešto se nauči. Na danima pedijatrije učestvuje oko 500 pedijatara ne samo iz zemlje, već i iz regiona. Pedijatrija u Srbiji ima jednu komparativnu prednost u odnosu na ostale, tvrdi Živić, a to je da je jedina zemlja u tranziciji koja je uspela da sačuva pedijatra kao izabranog lekara. I mislim da to je jedan veliki kvalitet, tako da sam ja ubeđen da pre svega ta primarna zdravstvena zaštita je veoma kvalitetna, a nažalost moje mišljenje, imamo problem da imamo odličnu primarnu zdravstvenu zaštitu i vrlo dobru tercijarnu zdravstvenu zaštitu, znači klinike, nedostaje nam sekundarni nivo. U naredna tri dana pedijatri će čuti stotinak predavanja iz različitih oblasti, među kojima su i imunizacija, poremećaj ishrane, poremećaj i rasta i razvoja, bolesti bubrega kod dece. Zamenica šefa delegacije Evropske unije u Srbiji Mateja Norčiš-Tamcar i 19 zamenika ambasadora evropskih država posetiće sutra Babušnicu. Poseta je organizovana u okviru programa obilaska opština centralne i jugoistočne Srbije u kojima projekte finansira Evropska unija. Biće organizovan sastanak sa predsjednicom opštine Slađanom Nikolić, a predviđen je i obilazak udruženja Lužničke rukotvorine. A u Pirotu sutra osmi put, osmu godinu za redom dodela priznanja privrednik preduzetnik godine. Ove godine, dakle za prošlu 2018. godinu, ovu dodelu priznanja organizuje Opšte udruženje preduzetnika Pirot u svečanoj sali Skupštine grada. Novine su, prema rečima generalnog sekretara udruženja Veroljuba Mihajlovića, da se manifestacija organizuje na nivou Pirotskog okruga i u saradnji sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot. Konstantna edukacija važna je u svakom poslu, samim tim i za prosvetare. U osnovnoj školi Dušan Radović u Pirotu počeo je trodnevni seminar o podsticanju kritičkog mišljenja i rešavanju problema. Seminar je deo programa Britanskog saveta i realizuje se pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete. Tema trodnevnog seminara na kome učestvuje 34 nastavnika pirotskih škola je podsticanje kritičkog mišljenja i rešavanje problema. Seminar vodi Nena Radovanović, prosvetni savjetnik Školske uprave Niš. Kaže da će polaznici seminara znatno unaprediti svoj rad. Edukacijom prosvetnih radnika postiže se viši standard u kvalitetu rada škola. Bavit ćemo se svim onim situacijama, okolnostima i merama, da tako kažem, koje bi nastavnici u školama i u svojim odeljenjima trebalo da u svom radu primene kako bi se kod učenika podstaklo kritičko mišljenje, kritički pristup rešavanju problema, kako bismo izašli iz šablona rutine i svega onoga što rutina zna sa sobom da ponese i kako bismo nastavni proces u našoj školi, u našim školama učinili kvalitetnijim. Razmena znanja i iskustava o ovoj temi treba da doprinesu između ostalog i aktivnijem učešću učenika u nastavi.
i standardi kvaliteta rada ustanova na koje se u svom radu oslanjamo i koji su reper, odnosno kao što sama reč kaže, standard, šta je ono ka čemu težimo, koji je kvalitet koji bi trebalo da u našim školama bude prisutan, već promovišu neke od stvari koje su sadržaj i ove obuke trodnevne, između ostalog i aktivno učešće učenika, povezivanje novih saznanja sa iskustvom koje učenici već imaju, životnim iskustvom, iskustvom koje su stekli i znanjem iz drugih oblasti, iz drugih predmeta. Direktorka škole Nataša Branković kaže da je edukacija radnika u prosveti izuzetno značajna i da se seminari redovno organizuju. Tema se tiče informatike i razvijanje kritičkog mišljenja uz pomoć informatike, i tu će na nivou škola biti formirani informatički klubovi gde će se deca baviti projektovanjem. I ovakvi seminari se trenutno održavaju istovremeno na više mesta i u više škola u Srbiji. Direktorka dodaje da se pored stalnog usavršavanja nastavnog osoblja nastavlja dobra saradnja sa javnim preduzećem Regionalna deponija Pirot. Radnici ovog preduzeća ovih dana uređuju dvorište škole. Još jedan korak za očuvanje kulturnog nasleđa je i projekat Fondacije arhitekta Aleksandar Radović Oživljavanje kamenog sela. Jedan je od 10 projekata koji će se realizovati u okviru programa Evropske priče o nasleđu. Reč je o projektu zaštite sela Gostuša. Konzervatorski kamp počinje sutra i traje do 13. oktobra. Realizuje se pod pokroviteljstvom Evropske komisije i Saveta Evrope. U Gostuši će 12. oktobra, osim predavanja stručnjaka, biti organizovana i radionica izrade crepulje i tradicionalne pripreme i pečenja hleba, obilazak sela i objekata, ali i radionica starih zanata i građevinskih tehnika. Prema rečima upravitelja fondacije arhitekta Aleksandar Radović, Elene Vasić-Petrović, ovaj projekat nedavno je prezentovan i na sajtu Evropskih dana kulturne baštine. Istorijski dokumentarni film Trnje i lovorike Olge Ilić o burnoj biografiji najveće niške pozorišne glumice svih vremena sinoć je prikazan pirotskoj publici u sali Doma kulture. Prema rečima scenaristkinje i rediteljke filma Jelene Stojanović, film je snimljen u produkciji Forum Artistikuma iz Niša, a povodom obeležavanja 140 godina od rođenja Olge Ilić i 125 godina od početka njenog umetničkog rada. U sali Doma kulture tokom projekcije dokumentarnog filma Trnje i lovorike Olge Ilić, pirotska publika imala je priliku da čuje originalne muzičke zapise Olginog glasa sa ploča starih više od 100 godina. Upravo je bogatstvo ovog filma u toj arhivskoj građi, koja je i putem tih snimaka koji su stariji od 100 godina nešto što je deo celokupnog našeg nasleđa. To su snimci stari od preko 100 godina, ona je snimila više od 25 ploča, ali je isto tako obilje arhivskog materijala ostalo iza ove žene. Tu je njena autobiografija, tu su fotografije, kako i sa samih predstava, tako i iz njene privatne arhive, što je pravo čudo, obzirom da znamo šta sve nije sačuvano u tim turbulentnim vremenima. Eto, Olga Ilić nam je ostavila gomilu tih tragova o svom životu i radu. Bogata biografija ove članice prvog niškog pozorišta Sinđelić, koja je nastupala u Beogradu, Novom Sadu, Sarajevu, Skoplju, Leskovcu, Šapcu i širom Balkana u prvoj polovini 20. veka, nepravedno je zaboravljena, kaže filmski kritičar Dejan Dabić. Mi smo bili u prilici da vidimo reakcije publike na projekciji u Nišu, kad je bila premijera, i na festivalu u Prokuplju, Profi Fest, to je festival kratkometražnog i dokumentarnog filma. I vrlo su ljudi prvo iznenađeni jednom takvom biografijom. Ovaj film je urađen sa vrlo malo para, gotovo no budget, reklo bi se, maltene kućna radinost, uz mnogo ljubavi, odricanja. I jedan film kakav je Trnje i lovorike Olge Ilić je dragocen pre svega za našu historiografiju. Jelena Stojanović je o njoj napravila dokumentar gde ona, znači, režirala film i pojavljuje se kao narator, i to je jako dragoceno jer smo mi bili u prilici da, razgovarajući sa mnogim ljudima o Olgi Ilić, zapravo
saznamo da čak i neki ljudi koji se bave pozorištem i dramom ne znaju mnogo o njoj, uglavnom govore o njoj kao nekoj putujućoj glumici, a reč je zaista o jednoj osobi bez kojeg je nezamisliva istorija pozorišta u Srbiji i u regionu. Ovaj jedinstveni dokumentarac u srpskoj kinematografiji snimljen je u produkciji Forum Artistikuma iz Niša, povodom obeležavanja 140 godina od rođenja Olge Ilić i 125 godina od početka njenog umetničkog rada. Inače, Forum Artistikum i Istorijski arhiv u Pirotu sarađuje evo već treću godinu. Prvi put 2017. predstavili su film Srpski top istorije, Kraljevski srpski top istorije Srpske krune, prošle godine film Čuvari, a sada evo film Trnje i lovorike Olge Ilić, jedan dokumentarni historiografski film o životu i radu jedne glumice. U tom smislu tehničke uslove i materijalne uslove obezbedili su Dom kulture Pirot, Narodno pozorište Pirot i Istorijski arhiv u Pirotu. Film je premijerno prikazan na niškim filmskim susretima ove godine u hotelu Ambasador, u blizini hotela Evropa, gde je 1849. Olga prvi put izašla na scenu. Sportske teme u narednim minutima, najpre o fudbalu. U 12. kolu Prve lige Srbije Radnički u subotu gostuje u Smederevu, gde se sastaje sa ekipom Smederevo 1924. Pirotski Radnički blista u ovom prvenstvu. Puleni Marka Vidojevića su svoju moć demonstrirali u Gornjoj Varoši protiv bivšeg superligaša Zemuna. U Zemunu protiv bivšeg superligaša i protiv ekipe koja je bar na početku sezone imali jasnu ambiciju se vratiti u Superligu. Mi smo pokazali i kvalitet i želju i sve neke stvari koje idu u sto i sačekali neke momente i dobili utakmicu. Interesantno je da je naredni protivnik Smederevo posle katastrofalnog starta jedina ekipa koja je vezala 4 uzastopne pobede. Naš cilj je i dalje jasan i imamo istu ambiciju kao i na prethodnom gostovanju i to smo negde danas i rekli pre treninga, da sam siguran i ja sam, evo, da imamo kvalitet više od Smedereva, ali da daleko od toga da će biti lako, da moramo da poštujemo činjenicu da je to jedina ekipa koja je uspela da naniže 4 pobede u ovoj ligi posle nekog starta koji je po njih bio izuzetno loš, ali su se trgli, kolega Vučićević kad je došao, kad su napravili neku dopunsku selekciju na samom kraju prelaznog roka, uspeli su da pomere stvari, uspeli su da kažem, pobede 4 utakmice. Osim već duže povređenih Milenkovića i Cvetanovića, svi fudbaleri su u kombinaciji za meč u Smederevu. Kapiten Filip Tolić ističe da Bele čeka težak zadatak. Složio bih se sa šefom da je Smederevo sigurno ekipa za respekt, jer u ovoj ligi vezati 4 pobede je zaista jako teško. Posle nekog lošeg starta došli su malo sebi, što se kaže, i sad su uhvatili neki priključak. Sigurno da ova utakmica za vikend mnogo više njima znači nego nama u tom nekom bodovnom pogledu, ali ja ipak mislim da je to naša prednost zato što idemo ne toliko opterećeni tim nekim rezultatom da moramo da dobijemo i mislim da ćemo iz te rasterećenosti da odigramo jednu dobru utakmicu i da naravno mi idemo na pobedu tamo, to se ne dovodi u pitanje i mislim da smo sposobni za tako nešto, da je ekipa u dobrom momentu, da imamo jedan uspon i forme i igre i da ne vidim nijedan razlog da u Smederevu ne napravimo još jedan dobar rezultat. Navijači su se nekada šalili da Beli gube čim izađu iz tunela ispod Sarlaha. U ovoj sezoni možda čak i bolje igraju na gostovanjima. Složio bi se da možda zrelije partije pružamo na gostovanjima ove sezone. Ja mislim da je ta generacija i prošle godine, jeste da je kvalitet lige bio dosta slabiji, ali i prošle godine smo mi na gostovanjima pobeđivali. Mislim da je još prošle godine neka ta psihološka barijera razbijena kada su gostovanja u pitanju i samo nastavljamo gde smo stali. Pirotski Beli put Smedereva kreću sutra popodne. Utakmica Smederevo 1924, Radnički igra se u subotu od 15 sati. Ovog vikenda počinje prvenstvo druge lige Srbije za košarkaše. Košarkaški klub Pirot u prvom kolu u subotu gostuje u Nišu, igra sa ekipom Fairplay.
Posle šestonedeljnih priprema, košarkaši Pirota u subotu započinju borbe u drugoj ligi gostovanjem u Nišu protiv Fair Playa. Prvenstvo će prema procenama stručnjaka biti kvalitetnije nego ikad. Ova sezona je jedna od najjačih, po mišljenju svih trenera, jedna od najjačih sezona će biti po igračima i po ekipama, znači da će bude svaka utakmica zanimljiva. Što se tiče nas, mi smo odradili ove pripreme dobro, uvijek može bolje, da kažem, imali smo dosta problema sa povredama, međutim sigurno nećemo tražiti alibi već ni u prvom kolu, znači idemo sigurno na svaku utakmicu na pobedu. Niški Fair Play je debitant u ovoj ligi. Pirot je favorit u ovom susretu, ali treba biti oprezan. Spasić je optimista. Mladi klub koji ima puno ambicija, koji su za 3 godine preskočili sve rangove takmičenja i došli kod nas u rang takmičenja, napravili su odličnu ekipu sa odličnim trenerom, Srećko Sekulović je poznato trenersko ime u srpskoj košarci, kod njih je trener, tako da će biti sigurno zanimljivo. Mi smo sa njima odigrali jednu pripremnu utakmicu ovde u Pirotu, naša druga pripremna utakmica. Mi smo tu ekipu pobedili tad, međutim to ništa ne mora da znači. Poznajemo ekipu i suviše dobro. Znamo dakle nam prete opasnost, imaju dobru spoljnu liniju, sigurno predvođena sa Antićem, Lukovićem, Stefistom i Savljevićem, Tešanovićem, znači proverenim drugoligaškim igračima, tako da će biti puno problema i za nas, a Boga mi za njih, pošto mi imamo dobar sastav i sigurno idemo tamo na pobedu. Sem povređenog Mukanovića, svi igrači su spremni za ovaj meč i sjajni centar Borko Đorđević očekuje pobedu. Nas čeka izuzetno teško gostovanje u Nišu protiv ekipe Fair Playa, kao što je trener rekao. Tako da svi znaju kakvo je gostovanje u Nišu i koliko je teško da se pobedi ta ekipa, biti sigurno motivisani, ali ja mislim da smo mi kvalitetni i bolji tim od njih, tako da idemo to i da pokažemo tamo. Nadam se da će i Sanel da nam se priključi, stvarno daje sve od sebe da se oporavi i da bude s nama. Atmosfera kod nas je odlična, ali što znate, znamo se svi, pre 3 godine smo skoro maltene svi bili ovde u istom timu i napravili dobar rezultat, tako da ja se nadam da ćemo da ponovimo i to i ove sezone. Utakmica Fair Play, košarkaški klub Pirot igra su u subotu u Nišu u sali osnovne škole Dušan Radović od 18 sati i 30 minuta. To bi bilo sve za ovo izdanje Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.